Sporazumom koji je potpisala sa kantonalnim ministarstvom razvoja i poduzetništva kompanija Leftor iz Tuzle će svim preduzećima, bilo da su DOO ili obrtnici koja se osnuju u ovoj godini, finansirati web hosting, kupovinu domene i izradu web stranice. Ovaj sporazum za sve buduće poduzetnike predstavlja ogromnu uštedu s obzirom na to da treba izdvojiti oko 70 konvertibilnih maraka za domenu .ba, zatim najmanje 90 konvertibilnih maraka za hosting stranice, te minimalno 600 konvertibilnih maraka za izradu osnovne web stranice. Sve će to u ovoj akciji, koja će trajati godinu dana, poduzetnicima finansirati i obezbijediti svojih resursa kompanija Leftor. Na ovaj način podstičemo, odnosno omogućavamo podizanje kako konkurentnosti i profitabilnosti kompanija na području Tuzlanskog kantona, tako i ukupne saradnje sa institucijama koje u suštini predstavljaju privredu Tuzlanskog kantona. Poduzetnici i obrtnici će dobiti početnu web stranicu koja će im na internetu služiti kao lična karta. To je izuzetna pomoć i start za novoosnovane firme koje će samim tim obezbijeti svoje veće prisutstvo na internetu, a sad svi znamo ako niste prisutni na internetu, veoma teško će vas ljudi prepoznati da postojite i da vas pronađu. Zadovoljni su i u kantonalnoj obrtničkoj komori. Mi smo kao komora otišli malo dalje pa smo sa Leftorom uspjeli dogovoriti i potpisati ugovor o poslovnoj saradnji za sve obrtnike na teritoriji kantona koji su već od prije nekad registrovani, da će imati određene popuste odnosno bonitete kod firme Leftor. Inače, prošle godine je registrovano 195 malih i srednjih preduzeća na području federacije, a od toga čak 55 ih je pokrenuto u Tuzlanskom kantonu. Također, prošle godine na ovom području je registrovano i 127 obrta, što dovoljno govori o potencijalu u ovom segmentu poduzetništva.